Kao prvi razlog za ostavku Radončić navodi migrantsku krizu. Podsjeća da se on zalagao za legalnu deportaciju migranata u zemlje porijekla, ali u tom procesu pojedini ambasadori, prije svega Pakistana, nisu željeli da sarađuju. Imali smo situaciju da je tada predsjedavajući predsjedništva gospodin Džaferović, pa i ministrica vanjskih poslova, primila tog ambasadora, ogradili se od mene kao ministra sigurnosti i mog plana i u svakoj normalnoj zemlji već tada bi svaki ministar sigurnosti podnio ostavku zato što predsjedavajući, odnosno šef države, staje na stranu jednog ambasadora, a da nije ni saslušao argumente ministarstva sigurnosti. Razlog za ostavku Fahrudina Radončića bila je i afera respiratori. Ja sam bio politički žrtvovan, ja sam imao politički proces, jako držim od toga da je svako nevin dok se ne dokaže na sudu, ali ne mislim da jedna brutalna krađa od 10,5 miliona maraka uništenog novca ne treba da ima svoj pravni epilog. Nisam taj koji smatra da je gospodin Ovalić kriv, ne pada mi na pamet da se bavim krivcima, ali principijelno ne mogu kao ministar sigurnosti prihvatiti opciju da se na jedan jednostranački, pa ponekad i nacionalistički način prijeti kompletnom pravosuđu Bosne i Hercegovine. Trojica postupajućih tužilaca u aferi respirator su Bošnjaci. I ja tu ne vidim ništa antibošnjački. Kao treći razlog ostavke, Radončić ističe loše odnose o koaliciji SDA-HDZ-SNSD, zbog kojih, po njegovom mišljenju, savjet ministara ne radi kvalitetno. Građani očekuju od vijeća ministara rezultate, a vijeće ministara je praktično talac odnosa SDA-HDZ-SNSD i mislim da, nažalost, daj Bože da pogriješim, dugoročno situacija nije optimistička i ponekad treba izaći iz priče za koju smatrate da nije dobra ili gdje se jednostavno ne osjećate dovoljno komotno i sretno kad radite svoj posao. Fotelja ministra bezbjednosti u Savjetu ministara BiH po ranijem dogovoru koalicionih partnera pripada SDA. Dok Savjet ministara ne imenuje novog kandidata, funkciju ministra obavljaće nedavno imenovani zamjenik Siniša Ilić, kadar Ujedinjene Srpske, koji je u javnosti postao poznat po organizovanju proslave u vrijeme zabrane kretanja i okupljanja zbog pandemije virusa korona.